Zahvaljujući velikom broju namjenskih donacija koje su pristigle iz cijelog svijeta, samo 16 dana nakon požara, porodica Novaković iz Patkovače uselila je u novi dom. Veliki doprinos ovoj humanitarnoj akciji dala je organizacija Srbi za Srbe, koja je prikupila novac i u rekordnom roku realizovala adaptaciju njihovog porodičnog doma. Osmijeh se na licu Novakovića, uprkos teškom životu i neimaštini, probudili su svijest ljudi da je za sreću potrebno malo. To se posebno vidjelo prilikom ulaska u novi dom. I za mene ovo znači puno. Znači, kako je bilo prije, znači, nije bilo ni za gledanje kakva je bila, a sad je ekstra. U humanitarnoj organizaciji Srbi za Srbe ne kriju zadovoljstvo zbog realizacije ovog projekta. Kuća je završena, komplet kuća je renovirana, novi krov, nova stolarija, unutrašnjost je sva renovirana, nova stolarija, nova bijela tehnika, tako da je komplet kuća spremna i Novaković sad imaju bolje uslove za život. Kuća je u potpunosti prilagođena članovima ove porodice. Specifično je što su podovi prilagođeni baš njihovim uslovima. To su specijalni podovi koji je lakše čisti. Zidovi su također prilagođeni da bi se lakše očistili. Tako da mislim da će im biti dosta lakše za održavanje i jednostavno za funkcionisanje. Zbog nemile sudbine koja je zadesila porodicu Novaković, ova kampanja odjeknula je širom svijeta, tako da su u ovu humanitarnu organizaciju pristigle brojne donacije. U ovaj projekat utrošeno je oko 70.000 konvertibilnih maraka. Novakovići su imali prednost obzirom da je troje djece s poteškoćama u razvoju. Što im je bio dodatni motiv da im što prije završimo kuću kako bi mogli da lakše funkcionišu i da budu u toplom i čistom. Niko od njih nije zaposlen, otac radi na dnevnicu, ali u suštini glavni izvor prihoda im je socijalna pomoć. U organizaciji Srbi za Srbe apeluju na radnike Bijeljinskog centra za socijalni rad da redovno obilaze porodicu Novaković, obzirom na tešku situaciju u kojoj žive, ali i zdravstveno stanje djece.